U lapidarijumu Prijepoljskog muzeja najpre je održana interaktivna edukativna radionica za najmlađe pod nazivom Značaj dobrovoljnog omladinskog radnog angažovanja i volonterizma za mlade. Nakon radionice Prijepoljci i Prijepoljke, ali i brojni gosti, imali su priliku da u okviru izložbe Pruga mladosti pogledaju od zaborava objektivom fotoaparata sačuvane segmente sa radne akcije Beograd Bar. Ovdje imamo 40 panela sa negde 70 do 80 fotografija koji prikazuju život i rad brigadira od 1971. do 1975. godine na radnoj akciji Beograd Bar. Prvi segment pokazuje naselja i štab omladinske radne akcije. Drugi segment pokazuje radilišta, znači gde su brigadiri radila. Treći segment pokazuje neki društveni život i četvrti segment pokazuje infrastrukturu koja je građena i predele gde je bila trasa, odnosno gde se pruga radila i jedan posebni segment onog trenutka, odnosno onog dela kada je plavi voz prošao prugom i zvanično, da kažem, otvorio. Moram da kažem da ova naša manifestacija organizovana je ne samo da podsjeti na to vreme kada smo mi radili i doprinili da se ova pruga izgradi, već i da podstakne revitalizaciju pruge koja se mora obnavljati, da istovremeno podsjetimo i ukažemo da se ona mora bolje održavati. Izložbu je otvorio predsjednik opštine Dragoljub Zindović. Ovaj graditeljski poduhvat i puštanje u rad pruge imao je ogroman istorijski, ekonomski i kulturni značaj za razvoj naše opštine i celog regiona. Uticao je na povećanje međunarodnih transportnih robnih tokova kroz Srbiju, što je doprinelo njenom razvoju i povezivanju sa privredama susjednih zemalja kao i zemalja Srednje Evrope. Od značaja je i prevoz putnika koji je u prvim godinama eksploatacije pruge iznosio oko 15 miliona putnika, a vozom od Prijepolja do Beograda stizalo se za 3 sata i 45 minuta. Usledila je promocija knjige To su naših ruku dela, autora doktora Slobodana Ristanovića, koji je na 1130 stranica predstavio sve radne akcije u bivšoj SFRJ. Od ustaničke 1941. pa sve do 1990. godine obuhvaćene su najvažnije omladinske radne akcije u Jugoslaviji. Vidjet ćete tu gradilišta na pruzi snova Beograd Bar, na deonicama autoputa, na Novom Beogradu i tako dalje. Druženje je nastavljeno uz muzički program u Prijepoljskom domu kulture, nastupom orkestra braće Ilić, a što je bio uvod u glavni muzički događaj, koncert Bilje Krstić i grupe Bistrik.